Sigurno nas očekuje jedno teško gostovanje protiv ekipe Iskre u Danilovgradu. Imaju jako dobre pojedince i kvalitetnu ekipu što i pokazuje njihovo stanje na tabeli, ali naravno naš je cilj da uzmemo sva 3 boda koliko bi bili bliži za korak ka titulu. Ova ekipa je na prvom mjestu, mislim da su najbitnija 3 boda u ovoj sad utakmici, ali naravno da želim go u ovoj drugoj polusezoni. Eto, nadam se da ću ga ostvariti već u ovoj narednoj utakmici. Sve smo bliže tom konačnom cilju i uspjehu i nadam se da ćemo se posle ovog kola u subotu primaći još bliže, možda čak i već riješiti pitanje osvajača titule ove sezone. Igraju specifičan sistem za naše prilike, ekipa koja igra u rombu, u sredini sa 2 špica, uvijek mogu da budu opasni prema naprijed, a isto tako imaju kvalitetnu ekipu, kvalitetnu sredinu terena, tako da mogu da i povežu pasove, dobru igru na sredini koja omogućava da sa većim brojem igrača budu u završnici, ali mislim da mi gledamo sebe, svoj rad, svoje ciljeve i bez obzira na protivnika i na kvalitet protivnika, naša je obaveza da idemo na pobjedu i to će tako biti i ovoga puta.